Duh solidarnosti i atmosfera novogodišnjih praznika na dodeli poklona najmlađim Šapčanima, korisnicima socijalne pomoći, uz pesmu Pozdrav za Deda Mraza i radost zbog novogodišnjih paketa. Cilj obezbeđivanja prava na novogodišnje paketiće doprinosi pravičnosti i jednakim mogućnostima za decu iz osjetljivih društvenih grupa. Na ovaj način takođe gradimo duh solidarnosti i pokazujemo dobar primer komunikacije između ustanova i organizacija u lokalnoj zajednici. Grad Šabac obezbedio je kroz budžet sredstva za novogodišnje paketiće preko Centra za socijalni rad, a ovde nam je Teatar Vožd koji će upriličiti jednu novogodišnju atmosferu predstavom i dolaskom Deda Mraza. Povodom obeležavanja novogodišnjih i božićnih praznika, odlukom o pravima i uslugama socijalne zaštite grada Šapca, dato je pravo na pomoć deci pod starateljskom zaštitom do 10 godina starosti, deci korisnicima novčane socijalne pomoći do 10 godina i deci koja se, prema mišljenju stručnog tima Centra za socijalni rad, nalaze u izuzetno teškoj materijalnoj situaciji, a ne ispunjavaju uslove za ostvarivanje prava na novčanu socijalnu pomoć. Mi smo zapravo prošle godine uveli novo pravo, a to je pravo na pomoć osjetljivim grupama stanovništva koje se obezbeđuje povodom obeležavanja novogodišnjih i božićnih praznika, koje se obezbeđuje povodom dečije nedelje i obeležavanja meseca solidarnosti sa starijim osobama. Ova današnja akcija je zapravo jedan pokazatelj dobre saradnje grada i Centra za socijalni rad, gde Centar za socijalni rad tokom čitave godine pruža jednu kontinuiranu, profesionalnu i posvećenu brigu našim najosjetljivijim grupama stanovništva i zaista nam je drago što prepoznaju potrebe i na adekvatan način realizuju određene mere. Grad Šabac inače vodi jednu odgovornu socijalnu politiku i mi smo budžetom za 2023. godinu predvidjeli 321 milion dinara za realizaciju 6 prava i 11 usluga iz oblasti socijalne zaštite. Ove godine podeljeno je 400 paketića, a za te namene iz budžeta grada izdvojeno je 1.094.400 dinara.